këtë turne, këtë gara tradicionale, është tradita, e cilën është shumë vjeçare, e cilën nuk dëshirojmë që të shuhet, dhe kështu vazhdojmë me ripërti. Pas përgatitjeve të shumta, cilën e kom pritur edhe rezultatin, u shpalla fituesi vendit parë. Do thashë të gjerojmë, por dëshira ime ishte që të marrë pjesë në këtë turnir tradicional që ka bëhet në çdo vend, jo vetëm Kosovë, po kudo që jetë unë marrë pjesë. Përgatitje kemi pat, po jo edhe qatë sa duhet, po mirësh. Humba në finale prej vendalistë të Kosovës tu. Ova je tradicija više godišnja, to ja pamtim kao dete, ali izgleda da je to jedan sport od stari koji se tradicionalno uvek drži na nivou Dragaša. I to ranije za 1. maj, dan radnika, dan međunarodne je to dan rada, a sada se ovo drži na ime oslobođenje gradića Dragaša. To je vrlo odavno, to je najstarija, ja bih rekao da je među najstarijim ovim svečanostima koji se održava u Dragašu. To dolazi od Krkpunara, tadašnji sultanovi vojnici su počeli da se bore tamo i od to vreme nikada nije prestao. Znači u Krkpunaru, tamo u Turskoj, uvek se održava svake godine u junu mjesecu. Ovdje u Kosovu i ovim mjestima gdje su muslimani, pogotovo gdje su albanski muslimani, i u Makedoniji, u Kosovu i u Albaniju. Znači ovaj sport uvek se razvijao, uvek su održavali ove tradicionalne pelivane, kako se kažu, uvek na sunete, na državnim praznicima, na svadbama, i uvek je bilo, znači uvek oni koji su imali mogućnosti, znači financijski, koji su bili dobro podržani, oni su održavali ovo, a to je bilo čast i za selo i za ove pokrajine gdje su se održali ove. Ovaj sport daje šansu onima koji su fleksibilni, koji su pametni, koji su jaki i koji su kondicijom na velikom nivou. I mislim da jedini sport u svijetu koji daje mogućnosti ljudima koji su niže težine da se bore protiv ljudi koji su sa većom težinom, zahvaljujući tome što se maže sa uljem ovdje, a u drugim sportima nema. Znači tu nema, kako se kaže, barikade